SDA određenih kadrova na određeno mjesto došlo i do zaokreta, odnosno prema demokratskoj promjeni. Znači, mi njima nikada nismo bili ozbiljni partner. Samo su oni tražili alibi i da urade ovo što su uradili. Drugo, oni imaju ove principe, znači SDA, i bilo bi mi drago da primijene ove principe zajedno sa svojim novim partnerima. Bilo bi nam drago, strašno bi bilo drago zbog građana Mostarskog kantona. Ima još jedna stvar, znači oni su rekli, eto, laboristička stranka, a onda su nam nudili da uđe DSZ. Ja sam ih pitao koja je razlika. Koja je razlika između te dvije stranke? Ako je predsjednik DSZ-a bio načelnik opštine kad su formirani logori u Velikoj Kladuši, znači koja je onda razlika? Ako hoćete ove nećete. Mi su rekli da uđu svi. I uvijek su govorili mi, hajmo formirati vladu kantonalnog spasa, nacionalnog spasa, da učestvuju sve stranke. I to smo nudili kao opciju. Normalno da on to nikada neće prihvatiti, prihvataju. A uvijek je DSZ, znate, bio dio vlasti. Samo što je uzmao ogromni kolač iz budžeta Mostarskog kantona, pa su svaki glas, svako glasanje, i ova prošla vlada, i pretprošla vlada, otkad sam ja u Skupštini od 2006. godine, plaćana. Samo prošle godine je plaćano glas DSZ-a, znači glasovi DSZ-a plaćani su preko 1.200.000 maraka. Znači, zato, dragi moji građani, dragi moji prijatelji, novinari, mi smo bili spremni da radimo. Onaj ko je odgovor za nešto, nek odgovara, pa zvao se to i Farko Hodžić. Ali u interesu građana. I zato su zato mi nismo željeli na ovakav način da učestvujemo u vlasti. Kad mi pristali na ovaj zadnji njihov sporazum, znate zašto bi mi služili? Ni zašto. Ne bi mogli da provedemo u djelo ono što trebamo da sprovodimo, zbog građana, ne zbog sebe, zbog građana. Jer gledajte, mi nikome nismo obećali fotelju, mi nikome nismo obećali u svojoj izbornoj kampanji radno mjesto, mi nikome nismo obećali ništa. Mi smo obećali promjene. Za razliku od njih, on su toga mnogo ne obećavali, i za razliku tu u ovom tehničkom mandatu i jedni, i drugi, i treći pozapošljavali se na teret budžeta još masu. A ja sam javno kazao na RTV USK da su mi bankrotirali. Jer ovo što je Ekrem kazao, samo obaveza iz 2014. godine je oko 75 miliona maraka. Koliko je tad, sam ja imao informaciju, blizu negdje, nemojte, nije tačna informacija, približno. Pa gdje su tužbe, gdje su ovo, znači prevazišli smo, koliko je punjenja budžeta, prevazišli smo svoje obaveze. To je bankrot. I ko se nije spreman uhvatiti u koštac sati, Bogom ne tera ni da bude vlast. Ali evo, oni su odlučili. Neki im je sa srećom. Evo, zato, na kraju krajeva, on su budžete i rebalanse budžete usvajali. Znate, pred same izbore u oktobru mjesecu, odnosno u 9. mjesecu, usvojen rebalans budžeta koji je dotukao ovaj kanton. Dotukao. A za njega su glasali SDP-ovci i SDA-ovci. Eto, hvala vam lijepo ako ima pitanja.